19. juna 1977. godine u Čikagu u zgradi Srpske narodne odbrane nađena su iskasapljena tela Dragiše Kašikovića i njegove devetogodišnje poćerke Ivanke Milošević. Dragiše je znao kako da se nosi protiv komunizma. Ovde je sačinjen plan ubistva. To je bila kruna tih zločina jer je zajedno sa Dragišom masakrirano jedno dete. Iza ubistva Dragiše Kašikovića apsolutno stoji UDBA. Dragiše čitav bio raskomaćen. To sve tako surovo i životinski mora da bude da bi postiglo efekt. Mala Ivanka je isto masakirana sa 54 rane. Najverovatnije je da su ubice došle iz Beograda. To je bila poruka slična onoj koji je Drakula kada je uveo nabijanje na kolac. Slao neprijateljima da ih načinom izvršenja egzekucije još više šokira i još više uplaši. Krv dovoljno govori o dijaboličnosti tog zločina i o nemilosrdnosti oni koji su ga počinili. Ko pobite ljude? A ne treba tragati u Americi. Jer štab onih koji su isplanirali zločin i organizovali zločin nije bio u Americi, nego je bio u Beogradu.